sunce. I ova svetlost je hladna, ne greje. To nije moja sunce. Ne želim da budem sam. Neću da budem sama. Ne želim da budem sam. Neću da budem sama. Sa drugima je toplije. Svetlije. Sa drugima je toplije. Svetlije. Da li su drugi svetlost koja mi nedostaje? Da li su drugi isto što i ja? Da li su drugi isto što i ja?